nalazimo na području mesne zajednice Luke. Ja sam Jahić Sunija, vlasnik firme Bosman, koja je u zadnjih par mjeseci izrazila želju da na ovom području radi jedan ozbiljniji projekat. Znači, radi se o investiciji građenja jednog turističkog naselja na području mjesne zajednice Luke sa naše desne strane, znači prema Suhodolu. Mi smo kupili jednu površinu od nekih 200.000 kvadratnih metara gdje imamo namjeru graditi to naselje. Mi smo već krenuli sa nekim pripremnim radovima i nadamo se da ćemo do zimske sezone imati taj kompletan zatvoren projekat za početak gradnje, odnosno za početak iduće sezone. Sticajem okolnosti toku gradnje i ovih padavina koje se desilo u zadnje vrijeme, znači pojavio se problem sa bujicama, odnosno vodama, koje prave problem na području čitave Bosne i Hercegovine, tako da se je desio neki problem prije par dana i na lokalitetu mjesne zajednice Luke. I mi smo upravo u saradnji sa ljudima iz mjesne zajednice pristupili rješavanju tog problema, gradnji nekih propusta, povećanju prijema objema vode u te propuste. Tako da se nadam da ćemo do kraja ove sedmice uspjeti riješiti taj problem. U razgovoru sa ljudima pojavila se ideja, odnosno potreba za gradnjom jednog manjeg stadiona na kojem se mi upravo nalazimo. Tako da evo upravo danas i jučer smo obavili neke razgovore, pravimo planove za početak gradnje tog stadiona. Tako da ćemo mi napraviti jedan manji projekat da vidimo šta i koliko bi to koštalo i naša firma će maksimalno učestvovati u tom projektu. Zajednice Luke. Želim da zahvalim prije svega na osnovu projekta gore koji se radi direktor Bosman firme Suni Jajiću, što je izrazio želju da bi učestvovao u izradnji sportskog terena mjesne zajednice Luke. Još jednom se zahvaljujem u naše ime mjesne zajednice, valjda će nešto biti od toga, nadamo se. Kao što vidite, mi smo se sad popeli na ovaj lokalitet, koji je predmet naše investicije, odnosno našeg ovoga idejnog rješenja, koji mi imamo namjer, ako Bog da, u nekoj skoroj budućnosti sprovesti u djelo. Ovo je lokacija gdje je nekad bilo naseljeno mjesto, međutim, mi smo zatekli jako to u lošem stanju, zaraslo. Ne koristeći vjerovatno tih zadnjih 20-30 godina je to sasvim normalno, vjerovatno. Mi na ovom lokalitetu koji se nalazi iza nas, s naše desne i lijeve strane, želimo praviti to neko, hajmo reći, visoko turističko naselje. Pošto, kao što je poznato, Suhodol je imao bolnicu za plućne bolesti, tako da je sama gustina zraka i svega ostalog jako kvalitetna. Iz tog razloga mi smo došli na ideju da na ovom prostoru napravimo nešto jako bitno za ljude koji su u nekoj
trećoj dobi, da se ljudi mogu odmarati, da mogu uživati na ovom dijelu, koristiti taj zrak i ove ljepote koje pruža ovaj dio. Tako da mi ćemo nastaviti da ovo sad lokalitet koji smo mi sad kupili, uradimo te pripremne radove da bi mogli raditi parcelizaciju i ostali dijelove, znači, koji su potrebni da bi se moglo krenuti u gradnju, znači, tih takvih objekata.